U organizaciji Bijeljinskog doma zdravlja i udruženja dijabetičara Dijabeta u Bijeljini obilježen svjetski dan dijabetesa. Građani su imali priliku da besplatno provjere nivo šećera u krvi te da dobiju stručne savjete o ovom sve učestalijem hroničnom oboljenju, od kojeg u svijetu boli oko 425 miliona ljudi. Zbog toga ističu stručnjaci, prevencija je jako važna. Dijabetes mellitus tipa 2 je najčešće u porastu. Prije se javljao samo kod osoba koje su starije od 40 godina. Sada obolijevaju djeca i mlađi zbog nezdravog stila života. Kada pričamo o dijabetesu, mi moramo da kažemo da u našem gradu Bijeljina imamo trenutno oko 10.000 oboljelih i oko 2.500 koji su na inzulinu. Ali ja vam kažem, ti brojevi nisu tačni, jer nemamo dobre registre odrađene, to je na nivou cijele Bosne i Hercegovine veliki problem. Znači, ti registre su sigurno bili veći sa većim brojem, svaki drugi stanovnik boli u svijetu da ne zna, nosi simptome. Isto tako mogu da kažem da dijabetes mellitus tipa 2 pronađe kod 50% slučajeva kada već postoji hronično oboljenje. Zbog toga mi kažemo treba da se preveniramo. Preventivni pregledi su veoma bitni da bi otkrili na vrijeme bolest i spriječili komplikacije i tu bolest uzeli pod kontrolom. Zajedničkim snagama Udruženja dijabeta i Bijeljinski dom zdravlja u periodu od 3. septembra do 26. oktobra obavili su preko 1500 preventivnih pregleda. Kod 380 osoba identifikovane su visoke vrijednosti šećera u krvi. Dijabetes ostavlja velike posljedice na zdravlje, a posebno na vid. To je bukvalno bolest cijelog organizma. Zato mnogo pacijenata koji dolazi na pregled pitaju, a zašto su sad meni otišli bubrezi, a ja imam šećernu bolest? Je li isto u tom glomerulu najmanji krvni sudovi postoji? Znači, šećerna bolest ili dijabetes mellitus je bolest cijelog organizma. Jer svuda u svakoj zoni našeg tijela postoje ti najmanji krvni sudovi ili kapilari. Liječi se, znači, tabletama ili inzulinom. Malo je neprijatnije kada se daje inzulin, ali ljudi koji su dugo godina na inzulinu i koji na vrijeme prijeđu na inzulin, znate kako u našem narodu kao ja obode se svaki dan, sve ono što vam može dati zdravlje i što je na vrijeme, i ako se na vrijeme uključi, znači vi ćete sačuvati vaše noge, vaše ruke i vaše oči, vaše bubrege i sve ono što posjeduje vaš organizam. Podaci pokazuju da svaki 11. stanovnik trenutno boluje od dijabetesa u svijetu. Smatra se da će do 2045. godine biti čak 629 miliona oboljelih. Godišnje u svijetu od dijabetesa i komplikacija nastalih uslijed ove bolesti umre 4 miliona ljudi.